Dobar dan, gledate Federaciju Danas iz koje izdvajamo. Od datih 1 plus 3 ostao još jedan. Hoće li biti i ključan? Konaković i Varhelji o Evropi i uslovima. Možemo sa sigurnošću reći da 100% otvaramo pregovore ukoliko još donesemo odluku i zakon o sudovima. Državno pitanje i tema sastanaka. Evropski put, očekivanja i mogućnosti. Sattler u Tuzli. Sve je to povod za mene da budem jedan umjereni optimista da ćemo krajem marta imati pozitivne vijesti. Huliganski napadi i kolateralne žrtve. Djeca. Dan kasnije, nadzorne kamere i zaštitari. Preventivno djelovanje za incident kasno. Naravno, ne može se nikada isključiti sve, ali će se smanjiti veliki broj, pa onda ćemo i mi moći drugačije raditi. Pretilost, zdravstveni rizici, depresija. Djeca u središtu, gošće, Irzada Taljić i Amela Ivković-Orajli, u studiju Nikolina Veljović. 1 plus 3 dati kao uvjeti za otvaranje pregovora sa Unijom jasno su definisani. Promjena nema. Barem ne iz Evropske unije, iako domaći političari čini se već traže zamjene za pitanje oko kojih nema saglasnosti. Sporan ostao zakon o sudovima Bosne i Hercegovine koji bi čini se mogao biti i ključan. Šef BH diplomatije Elmedin Konaković sastao se u Briselu sa Oliverom Varhelyjem, evropskim komesarom za proširenje i susjedstvo. Tamo je dobio jasnu poruku. Pozdravljamo reforme i napredak koji je postignut, ali posla još ima. Ali da ne bismo rizikovali, možemo sa sigurnošću reći da 100% otvaramo pregovore ukoliko još donesemo odluku i zakon o sudovima, dakle ukoliko riješimo pitanje izbornog integriteta, tu više sigurno nema dvojbe, imamo garancije, imamo obećanja. Da ne bismo rizikovali, da ne bismo iščekivali ovih 10 dana, bilo bi najbolje kad bismo taj posao završili do kraja. Vanredna zasjedanja, hitne sjednice i brze procedure u parlamentu Bosne i Hercegovine kao apel Uniji u posljednjem trenutku. Reformski zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine Vijeće ministara jučer usvojilo. Danas sadržaj zakona javan, a već sutra na sjednicama oba doma državnog parlamenta. Prevencija korupcije, utvrđivanje odgovornosti, konkretne sankcije te depolitiziranje nadležnog tijela za provođenje zakona ključne su promjene u sferi sukoba interesa koju postojeći zakon ne tretira adekvatno. Novi zakon predviđa i uspostavljanje jedinstvenog registra imovine nosilaca funkcija, ali i mogućnost obavljanja samo jedne javne funkcije. Cilj ovog zakona je uklanjanje utjecaja na donošenje odluke i ostvarivanje ličnih ili stranačkih interesa. Značajne novine da smo mi sada zapravo depolitizirali povjerenstvo koje odlučuje o sukobu interesa. Na način da to više neće moći biti članovi političkih stranaka, znači to može biti osobe koje su posljednjih 5 godina bili članovi političkih stranaka ili obavljali neke značajnije funkcije. To će morati biti osobe istaknuti pravnici i druge osobe sa VSS sa minimalno 10 godina relevantnog pravnog iskustva. Također, ono što je bitno napomenuti da neće postojati više kvalificirani glasovi koji bi mogli dovesti do blokade. On je toliko rigidan i širok da zaista zahtijeva i tretira ne samo nosioce javnih funkcija, nego i članove njihovih porodica, srodnike, poslovne prijatelje, poslovna preduzeća, privatna. Zaista jedan izuzetno oštar zakon sa ozbiljnim sankcijama, koje, mislim, ja ne mislim da iko ima stroži zakon trenutno u našem regionu. O evropskom putu i kakav doprinos mogu dati kantoni razgovarano je u Tuzli. Tamo je boravio šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler. S kim se sastao, o čemu je razgovarano, zna naša ekipa iz Tuzle. U nastavku uključujemo kolegicu Azru Delmanović-Avdić, koju pozdravljam. Azra, s kim je Sattler došao, s kim se sastao, kakve poruke smo mogli čuti? Johan Sattler zajedno sa šeficom Odsjeka za evropske integracije Aureli Valtat i ambasadorom Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini Damjanom Sedarom boravio je danas u Tuzli, gdje se sastao sa predstavnicima Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona. Teme razgovora bile su evropske integracije i mogućnosti kantona da doprinese tom procesu, te očekivanja vezana za novu odluku o otvaranju pregovora za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, koja bi trebala biti donesena krajem ovog mjeseca u Briselu.
Šef delegacije Evropske unije i specijalni zaslanik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler, kod domaćih političkih aktera, kaže, vidi spremnost da hitno djeluju u različitim oblastima, a da bi ispunili neophodne uvjete za put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Dobre vijesti su nam došle jučer usvajanjem zakona o sukobu interesa na nivou vijeća ministara i naravno brojni drugi zakoni koji su do sada usvajani. Sve to povod za mene da budem jedan umjereni optimista da ćemo krajem marta imati pozitivne vijesti. I ambasador Slovenije u Bosni i Hercegovini Damjan Sedar čvrsto vjeruje i u evropski put naše zemlje. Podrška sa naše strane i naše uvjerenje da se može postići ovaj daljni korak je tu. Ali je naš zadatak da idemo kroz zemlju i da onda pružamo iste poruke povjerenja. Nazivajući Tuzlanski kanton jednim od najznačajnijih dijelova Bosne i Hercegovine koji može imati još značajniju ulogu u procesu evropskih integracija, Sattler je pojasnio da je to proces koji mora obuhvatiti sve elemente društva, naročito ako se uzme u obzir složeno uređenje Bosne i Hercegovine. U Tuzli se stoga razgovaralo i o borbi protiv korupcije i organiziranog kriminala, preko entitetskoj saradnje lokalnih zajednica, temeljnim slobodama, prevenciji nasilja, energetici te šta kanton može uraditi u vezi s tim i drugim značajnim pitanjima, a da bi donio zakone usklađene s pravnom stečevinom Evropske unije. Svaki susret, svakako inspiracija i obaveza da taj posao, te korake preduzimamo kako bismo evo ovu, kako sam na početku rekao, pruženu ruku od strane institucija Evropske unije adekvatno prihvatili i pridružili se tamo gdje je Bosni i Hercegovini objektivno i mjesto. Nadam se da će evo, vremenu koji je pred nama imati malo više i češće ovih sastanaka, a sve kako bi evo, ovaj dio Bosne i Hercegovine, koji je maltene najviše prema zapadu, što više učinio, ko što i do sad čini, da Bosna i Hercegovina krene tim putem ka euroatlantskim integracijama. Ambasador Sattler je nakon sastanka u Tuzli s članovima delegacije prisustvovao obilježavanju završetka projekta revitalizacije sistema vodosnabdijevanja u Gradačcu, koji je finansiran putem investicijskog okvira za Zapadni Balkan. Haris, toliko za sada. Mi se ponovo vidimo nešto kasnije. Upravo tako, Azra. Pozdrav za sada. Čujemo se i vidimo nešto kasnije. Ostavljamo li civilno društvo u sjeni usvajanja zakona neophodnih za evropski put naše zemlje? Iz Centra za promociju civilnog društva tvrde da su konsultuju malo ili nikako. Tako je, kažu, bilo i prilikom usvajanja zakona o sprječavanju sukoba interesa. A to nije izuzetak, već prije pravilo. Kroz deklaraciju koju potpisuje 113 civilnih društava iz naše zemlje traže otvaranje predpristupnih pregovora sa Unijom te izražavaju predanost evropskim vrijednostima i demokratiji. Evropski lideri će 21. marta odlučiti hoće li naša zemlja otpočeti predpristupne pregovore sa Evropskom unijom. Propustimo li ovo proljeće, malo je vjerovatno da će se ovako povoljne okolnosti ponoviti, imajući u vidu da se bliže evropski izbori za koje ne znamo šta donose. Deklaracija civilnog društva poziva vlasti u BiH da ozbiljno pristupe ispunjavanju uslova. Ne treba podcijeniti ovu deklaraciju. Moguće je da ona bude jedan od kriterija koji može prevagnuti da dobijemo ove pregovore. Uzimajući u obzir da je Evropska unija i sistem vrijednosti i da se temelji na liberalnoj demokratiji, civilno društvo je jedan od njenih najvažnijih instrumenata. Jedan od uslova u predpristupnom procesu je i uključivanje organizacija civilnog društva u sve konsultacije u vezi sa usvajanjem novih zakona. Desilo se promjena pravila o konsultacijama prošle godine, gdje je zakon promijenjen u smislu ako je neka hitna situacija, ako se tiče pridruživanja Evropskoj uniji, da se može isključiti proces konsultacije da bi se ubrzao proces. Prema riječima profesora Ćurka, i ovakvim načinom usvajanja zakona dobijamo mogućnost da transformišemo naše društvo koje je zasnovano na vladavini ljudi u društvu koje je zasnovano na vladavini zakona. U svakom društvu, pa tako i u društvima Evropske unije, vi imate korupciju, ali ona se u stvari pojavljuje kao patologija za koju postoje mjere i instrumenti sankcioniranja. Nažalost, u našoj Bosni i Hercegovini još uvijek
korupcija nije patologija, nego vrlo često sama vlast. Nama je zaista i stvarno u ovoj zemlji dosta i korupcije i zapošljavanja, kao što ste rekli, po vezama i toga da se ne poštuje znanje, da se ne cijeni znanje, nego uvijek nekakve ili stranačke veze ili neki drugi kriteriji. Civilno društvo je, između ostalog, primarni fokus za kreiranje ideologije, stoga je na njemu i odgovornost implementacije vrijednosti koje želi živjeti. Zavisi od sviju nas, od građana, hoće li prepoznavati političke aktere koji zbilja žele zbiljsku transformaciju Bosne i Hercegovine na putu u Evropsku uniju, kojima će nacionalizam više zaista biti dosadan i neće ga koristiti kao instrument u političkoj areni, ili ćemo i dalje nastaviti da njegujemo ove nitkove koji se reproduciraju kao gljive poslije kiše, to je do nas, to nije do Evropske unije. Ostaje nada da će pretpristupni pregovori biti otvoreni. To ne znači članstvo, nego dug put, rada i promjena. Američki zvaničnici ponovo upozoravaju na sankcije namijenjene BH političarima. A ovaj put vršiteljica dužnosti pomoćnika sekretara za financije SAD-a Ana Morris, koja boravi u našoj zemlji, poručuje: razumno je očekivati sankcije za sve one koji podrivaju mir i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Pojasnila je i da su razlozi njene posjete razgovori o napretku koji je ostvaren u vezi sa borbom protiv pranja novca i financiranja terorizma, ali i borba protiv svih aktivnosti koje koče državni napredak, uključujući antidejtonsku retoriku kao i endemsku korupciju. Sankcije su namijenjene postizanju par ciljeva. Jedno je da se javno pošalje signal o našim specifičnim zabrinutostima o aktivnostima u vezi sa sankcionisanim pojedincima. Te aktivnosti uključuju prodrivanje mira i stabilnosti u BiH. Kao što sam rekla, mislim da je za očekivati da ćemo nastaviti koristiti ove sankcije kao sredstvo. To otežava tim akterima da se angažuju u međunarodnim finansijskim transakcijama, da putuju u SAD i podiže se profil međunarodne zajednice u vezi sa akterima čije ponašanje nas ozbiljno zabrinjava. Rudari rudnika Mrkog uglja Zenica od jučer su u radničkom neposluhu. Za ovu godinu nisu dobili nikakva primanja. A posljednja isplaćena plata je za decembar. Prema kolektivnom ugovoru i ugovoru o radu, platu su trebali dobiti 25. februara za prethodni mjesec. Iz sindikata očekuju da uprava rudnika i elektroprivreda Bosne i Hercegovine pronađu rješenje za tešku situaciju. Radnički neposluh nova je stara slika u Zeničkom rudniku. Dugo očekivana sistematizacija rezultirala je smanjenjem broja uposlenih na 613, ali ne i željenim promjenama. Bez isplaćene januarske plate, rudari odbijaju sići u jame. Uvijek sam optimista, ali ovo meni izgleda sve teže i teže. Tako da kažem, možda oni baš žele da se što više ljudi odavde ode, da napusti, da nas ostane manji broj koji će ovdje doći i traži svoja prava, samo po zakonu. Svaki prestanak proizvodnje, kakvih je protekle godine bilo nekoliko, rezultira nedovoljnim iskopom uglja. Kako ističu radnici, sada je upitna i njihova sigurnost, jer već mjesecima dolazi do obrušavanja krovine ispred širokog čela, što rezultira smanjenjem proizvodnje. Trebate da prođete dalje, imate iznad, hajde recimo, plafon, i da vam se plafon uporno obrušava ispred vas, a vi trebate da prođete kroz taj plafon, trebate to zaštititi da taj plafon ne bi pao, znači, dole na vas, i da prođete sa svom tom opremom i svim tim ljudima i ostvarite tu. I potraživanja bivših radnika još uvijek prelazi milijun maraka. Rješenja do sada nema, a po svemu sudeći, ni ne nazire se. Dok je na nivou koncerna bila odluka da se zavisnim društvima daju pozajmice po osnovu te odluke, ta odluka je iscrpljena, tako da sistemom pozajmice ne znam da li se može sad i kako riješiti, obzirom da ni elektroprivreda po tom osnovu nema više pravni osnov da bi iznašla tu varijantu pozajmice. Naredne faze sistematizacije na rudniku Mrkog uglja Zenica broj radnika svest će na 520, no smanjenje kapaciteta radnika, sve je jasnije, neće dovesti ovaj rudnik do stare slave, sve dok se vladajuće garniture, uključujući upravu društva, elektroprivredu i vladu Federacije Bosne i Hercegovine, ne odluče naći jasno i funkcionalno rješenje za ove radnike. Huliganski napadi, incidenti i kolateralne žrtve. Mostar. Jučerašnja dva napada na učenike Srednje mašinsko-saobraćajne škole unijela su nemir među stanovnike, ali konačno i natjerala nadležne u krugu odgovornih da krenu sa konkretnim koracima.
nadzorne kamere i zaštitari. Dakle, ono što je godinama ranije traženo da bi se izbjegli ovakvi incidenti. Nije prvi put da je ova škola meta nemilih događaja, s obzirom na to da se nalazi na nekadašnjoj ratnoj liniji razdvajanja i često je kolateralna žrtva sukoba navijačkih skupina. Ako je suditi prema obećanjima, Šantićeva ulica u kojoj se nalazi škola bit će pokrivena nadzornim kamerama, a dodatno će biti osigurana i zaštitarima. To je zapravo nešto što su čelnici obje škole tražili godinama da bi bili izbjegnuti događaji poput jučerašnjih. Ako to sve ide, mi ćemo biti zadovoljni. Naravno, ne može se nikada isključiti sve, ali će se smanjiti veliki broj, pa onda ćemo i mi moći drugačije raditi. Sreća je pa smo mi imali pojačan nivo odgovornosti u školi zbog nekih ranijih događaja, tako da su spriječeni veći incidenti. Nadzorne kamere na školi jasno su snimile napadače koji su u ponovljenom napadu pokušali ući u školu. Javnost je zamjerila i ovdašnjoj policiji zbog, kako je navođeno, nepravodobnog reagiranja, ali i zbog toga što ophodnjama nisu nadzirale sigurnost na ovom godinama kriznom području. To zaista nije tako bilo, nego razumijemo da kod ovakvih događaja dođe do adrenalina, panike, neke stvari se kažu. Činjenica je da je škola u više navrata zadnjih godina upućivala dopise i podneske prema MUP-u da se pojača aktivnost policije, frekventni obilasci, no međutim to se ispunjava u skladu s objektivnim okolnostima. Mi ćemo sve učiniti zaista da osiguramo naše škole, našu djecu, da pošaljemo poruku i roditeljima da se ne trebaju plašiti, da će sigurno ministarstvo i vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona zaista preduzeti sve mjere koje će obezbijeti sigurnost našoj djeci u školama. Premda su neki mediji objavili imena počinitelja, ministar Marić nije ih želio iznositi u javnost. Operativne radnje su u tijeku i uskoro bi se trebao doznati i motiv ovoga napada. Inače, srednja mašinsko-saobraćajna i prometna škola u istom objektu djeluju od 2006. godine. Među učenicima, kako kaže direktor Ahmed Pelko, nije bilo nikakvih izgreda i napetosti, već su škola i učenici najčešće kolateralna žrtva bandi i navijačkih skupina. Na prostoru kompleksa bivšeg rudnika Lipnica na domak Tuzle danas se nalazi poslovni inkubator. Trenutno u ovom inkubatoru posluju 42 firme. Detaljnije će Azra Delmanović-Avdić, koju ponovno uključujemo u federaciju danas. Azra, riječ je o jednoj zaista pozitivnoj poduzetničkoj priči. Upravo tako, Haris, jer od kada je osnovan 2004. godine pa do danas, kroz ovaj inkubator prošlo je oko 140 firmi koje su svoje poslovne poduhvate započinjale upravo u ovom centru. Grad Tuzla je prošle godine sa oko 300.000 maraka podržao ukupno 232 novoosnovana preduzeća, dok je za zapošljavanje ranjivih kategorija izdvojeno 50.000 maraka. Podrška će se nastaviti i ove godine u cilju nastavka razvoja poduzetništva. Bez rada nema rezultata, a za uspjeh osim rada potrebna je i upornost. Mirhat Bošnjaković je direktor firme koja se već 11 godina bavi sistemima za tretman vode. U vremenu kada je zbog masovnih odlazaka iz naše zemlje sve teže naći radnika, ova firma niže uspjehe i osim domaćeg poslovanja ugovara poslove širom svijeta. Mi kao firma smo prvenstveno prisutni na Bliskom istoku. Imamo naše inženjere koji rade u Bahrinu, Saudijskoj Arabiji, Egiptu. Doskora su jedan naš inženjer radio također na evropskom tržištu, to jest u Mađarskoj. Tako da imali smo mnogo toga. Međutim, ovo širimo poslu na države bivše Jugoslavije. Firma koja se bavi proizvodnjom i pakovanjem meda također je našla svoje mjesto u inkubatoru Lipnica. Teže ka zapošljavanju ranjivih kategorija, a od inkubatora su, kažu, dobili sve uslove neophodne za kvalitetno poslovanje. Pa sve je teže i teže naći kvalitetnog radnika. A posla ima. Mi, kažem vam, nismo bili ovdje prisutni ništa. Za dvije godine smo prisutni malte ne u svakom centru, u svakoj radnji. Tako da
posla ima, a za radnika je sve teže i teže. Razvojno-poduzetnički centar Lipnica osnovan je 2004. godine u prostoru kompleksa bivšeg rudnika Lipnica, koji u to vrijeme bio napušten. Od osnivanja do danas kroz inkubator Lipnica prošlo je više od 140 preduzeća koja su u ovom prostoru počinjala raditi, razvijali se i odlazili kada su prerasli granice inkubatora. Nema više rudara, ali dobre su hale, dobra infrastruktura. Možemo to obnoviti, pojačati i vratiti život. I to je bila naša želja. Danas imamo 42 korisnika naših usluga, to su 30 razvijenih preduzeća, 7 startup preduzeća i 5 preduzeća koristi samo skladišni prostor kod nas, a zapošljavaju ukupno 290 zaposlenika. Inkubator Lipnica novoosnovanim preduzećima pruža podršku kroz povoljne uslove najma prostora. Tek nakon 2 godine firma dolazi do pune cijene zakupa, koja opet nije komercijalna. I na takav način želimo da budemo partneri svim kompanijama koje obavljaju svoju djelatnost ovdje, da što bolje posluju, da ostvaruju što veću dobit i da upošljavaju što veći broj naših građanki i građana. Skoro svi korisnici naših usluga, odnosno privredni subjekti koji su u centru, izvoze svoje proizvode na tržište Zapadne Evrope, u Evropsku uniju, u okruženje i jako su prepoznatljivi po kvaliteti svojih proizvoda. Na prostoru od 13.000 metara kvadratnih smješteni su poslovni prostori u kojima posluju firme različitih djelatnosti. Od proizvodnje PVC i alustolarije, prehrambenih i proizvoda od meda, čajeva i eteričnih ulja, sredstava za dezinfekciju, pa do proizvodnje obuće i usluga popravke električnih i mašinskih uređaja. To bi bilo sve za danas iz Tuzle. Lijep pozdrav. Hvala lijepa za i ovo drugo uključenje u Federaciju danas. Vi ostanite s nama. Ekonomija je u fokusu posjetije Srednjobosanskom kantonu. Tamo je delegacija izvršne vlasti federacije predvođena Lidijom Bradarom, predsjednicom federacije te federalnim premijerom Nerminom Nikšićem. Teme razgovora – projekti. Od dugo najavljivanog regionalnog vodovoda Plava voda, brze ceste Lašva-Nević polje, do energetskih projekata baziranih na obnovljivim izvorima. Tokom dana održano je nekoliko sastanaka, ali je cilj isti – razvoj Srednje Bosne, kako je poručeno kičme federacije. Predstavnici vlade Srednjobosanskog kantona zatražili su i financijsku intervenciju za spas nisko akumulativnih grana industrije kao što su tekstil, koža i obuća. Krećemo se u daljim radovima evropske integracije, razni projekti od interesa za kanton, za federaciju. Evo, razmijenili te informacije, krećemo se ako Bog da u tom pravcu da poboljšavamo stanje na ovom kantonu. Moje veliko zadovoljstvo da mi već godinama nismo županija slučaj i da se to i danas pokazalo, da tamo gdje imate razgovore, gdje imate komunikaciju, gdje se ljudi uvažavaju, onda imate, možete razgovarati o razvojnim projektima. To su stvari oko kojima smo, koliko je bilo moguće operativno na ovako kratkom sastanku razgovarali, ali ono što je važno, važno je smo iskazali visok stepen saglasnosti da svi zajedno radimo na svim ovim projektima. Skupština Unsko-sanskog kantona usvojila je budžet za ovu godinu u rekordnom iznosu. 3 mjeseca od preuzimanja vlasti nova većina izglasala je budžet od gotovo 368,5 miliona maraka. Bez većih problema, za njega su bila 23 zastupnika, uključujući i nekolicinu iz opozicije. U njega smo ugradili sve ono što smo dogovarali u proteklom periodu sa predstavnicima sindikata, sa poljoprivrednicima, privrednicima, dakle sa svima onima s kojima smo razgovarali. Mi smo na kraju tada, tako kažem, svoje obećanja i te svoje razgovore implementirali u jedan ovakav dokument. Da jednostavno poboljšamo primanja tih naših budžetskih korisnika koji su bili na dnu ljestvice primanja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako da se sa ovim povećanjima gdje smo izdvojili određena dodatna 23 miliona, ta primanja povećavaju i naši uposlenici će biti na trećem ili četvrtom mjestu te ljestvice. Korak naprijed ka suzbijanju korupcije. U Zenici je promovisano javno dostupan registar zaposlenih i imenovanih lica za sve rukovodioce i koordinatore antikorupcijskih aktivnosti u ovom kantonu. Svi zainteresirani tako će moći provjeriti ko je i sa kojom stručnom spremom imenovan na određenu poziciju. A dostupna je visina plate. Registrom je obuhvaćeno svih 35 kantonalnih organa, uključujući sud i tužilaštvo.
U proteklih 9 mjeseci intenzivno je trajala uspostava registra zaposlenih i imenovanih osoba u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ured je dobio pozitivno mišljenje Agencije za zaštitu ličnih podataka o podacima koji mogu biti javno objavljeni. Objavljeno je dakle ime i prezime, objavljena je stručna sprema sistematizowana za to radno mjesto, stručna sprema lica koje radi na tom radnom mjestu. Objavljena je visina plate i objavljen dakle početak i kraj. Ukoliko se radi o licu koje je na određeno vrijeme ili o licu koje je na neodređeno objavljen početak radnog vremena. Jer svakako moramo voditi računa prije svega i o zaštiti ličnih podataka, to je nešto što je neupitno, ali to ne smije biti izgovor za nešto što će i dalje ostaviti prostora određenim koruptivnim radnjama. Registri su osmišljeni kao ključni alati u suzbijanju korupcije, ali i nepravilnosti pri uspostavljanju efikasnih sistema. Značajnu ulogu u implementaciji akcionih planova i mehanizama s ciljem smanjenja korupcije ima misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Izrada ovih registara predstavlja ključni napredak ka ovim ciljevima. Očekuje se da će ovi digitalni alati uspostavljeni zajedničkim naporima vlade Zeničko-Dobojskog kantona, Ureda za borbu protiv korupcije i misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini značajno doprinijeti transparentnosti, da će spriječiti sukob interesa i postići razvoj i uspostavljanje drugih inovativnih mehanizama. Pored toga, jasno je da smo i krenuli u izradu nacrta zakona o prijavljivanju imovine nosilaca javnih funkcija i to sve radimo s ciljem vraćanja vjeri u javnu vlast, u institucije. Ja smatram da je to jedan od glavnih razloga zašto mladi odlaze, zato što nemaju jednostavno jedan transparentan uvid u ono što se dešava u pogledu samih institucija i same javne vlasti. Registri su javno dostupni svim građanima koji u svakom trenutku mogu ući i pogledati podatke koji su do sada uneseni. Obuhvaćeno je svih 35 kantonalnih organa, uključujući sud i tužilaštvo. Jedinice lokalne samouprave biće obuhvaćene u drugoj fazi nakon što zakon o prevenciji i borbi protiv korupcije bude zvanično usvojen. U nastavku programa slijedi rezime. Gošće emisije su profesorica doktorica Irzada Taljić, profesorica na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, i Amela Ivković-Orajli, nutricionistkinja. U studiju vas čeka kolegica Nikolina Veljović.